Danas je u gradskoj kući u Rumi upriličen prijem za 9 sportista sa teritorije rumske opštine u pojedinačnim sportovima, a kako je najavljeno, biće dodeljene još 2 stipendije u ekipnim sportovima. Bavim se atletikom i značit će mi za sredstva za atletiku, a i za školu isto može da pomogne. Šta ti fali od sredstava za atletiku? Šta je ono na šta najviše tražiš? Pa najviše na sprinterice i na stvari za atletiku, a može poslužiti i za neke vitamine i za ishranu također. Pa meni znači puno, zato što mi pomaže da mogu da si priuštim sredstva koja su mi neophodna. Koja su sredstva? Pa od suplementacije do novih kimona i tako. U opštini podsjećaju da podrška za sportiste ne izostaje, kao i da je uspeh rumskih sportista prepoznati na pokrajinskom nivou, te da 6 učenika prima i pokrajinske stipendije. Imamo zastupljeno džudo, imamo atletiku, imamo gimnastiku, dizanje tegova, takođe iz ekipnih vidjet ćemo, to će najvratnije biti odbojka. Sam skočio triatlon, to je sport koji nemamo poput i dizanje tegova zastupljen u Rumi, ali to su deca koja su iz naše opštine, tako da stvaraju pravo, jer upravo našoj opštini ti sportovi nisu aktivni. Opštinske stipendije koje su danas dodeljene iznose 8400 dinara i dodeljuju se u periodu od 10 meseci. Moje zadovoljstvo što na ovaj način možemo da pomognemo pre svega ovoj mladoj deci našoj koji se bave sportom na predlog njihovih klubova, da na neki način olakšamo i njihovo bavljenje sporta, a sa druge strane da čestitamo njima jer su se dokazali i pokazali svojim klubovima kao deca koja su najtalentovanija, deca koja u ovom momentu najviše daju za taj sport i naravno da mi na svaki način, pa i na ovaj način u vidu sportske stipendije na godišnjem nivou, odnosno u trajanju od 10 meseci, Želimo da pokažemo da podržavamo sve to što oni rade. Mančić je posebno istakao da opština Ruma ulaže velika sredstva u svu mladu i uspešnu decu sa teritorije opštine, te da redovno nagrađuje najbolje učenike, sportiste, osvajače prvih mesta na opštinskim, okružnim i državnim, kao i međunarodnim takmičenjima, i najavio da će u petak biti dodeljene nagrade Vukovcima i nosiocima prvih mesta na takmičenjima.